Predsjednik Srpskog prosvjetnog kulturnog društva Prosvjeta Sarajevo Savo Vlaški istakao je da je priča o koncertu počela prije 7 godina, jer su mnogi smatrali da se vjerski praznici ne obilježavaju onako kako bi trebalo, pa je osmišljena ova uspješna saga o koncertu. Ovo je već 7. godina da Prosvjeta organizuje božićni koncert i mogu slobodno reći da naši koncerti iz godine u godinu sve su kvalitetniji i sad nam je veći problem očuvati taj kvalitet, a želja nam je da za Božić svim građanima, ne samo srpske nacionalnosti, nego svim građanima iz Sarajeva okoline, priredimo jednu ovakvu lijepu svečanost ovim koncertom i nadam se da će građani, odnosno gledaoci, biti izuzetno zadovoljni. Želio bih svim pravoslavnim vjernicima da uputim božićnu česticu sa drevnim pozdravom mir Božji Hristos se rodi. A svim građanima Bosne i Hercegovine da čestitam novu 2017. godinu sa željom za dobro zdravlje, sreću i mir. U Dupke punoj dvorani Narodnog pozorišta u Sarajevu publika je uživala u šarolikom i zanimljivom koncertnom programu kojeg je izveo mješoviti hor Srpskog pjevačkog društva Jedinstvo, a sopran Karolina Mihajlović izvela je božićni tropar Žestvo tvoje i Veličiti duše moja gospoda Pavela Česnokova. Također su Mirjana Šovran, sopran i Sanja Radojković, klavir, izvele ariju Quando me ne voi iz opere La Boheme, Giacomo Puccinija i ariju Je vais vivre iz opere Romeo i Julija, Charles Gounod. Ljubitelji etnomuzike uživali su u izvedbama banjalučke grupe Trag i njihovim osavremenjenim pjesmama Žubor, Ajme mene majka jednu ima, Ajde Jano, Mario Čero i drugim. Bariton Marko Kalajanović izveo je pjesmu Aleksije Šantića i Opet mi duša sve o tebi sanja, te rusku pjesmu Tamna noć Vladimira Garijevića Agatova. Učesnici su ujedno odali počast članovima vojnog ansambla Aleksandrov, koji su 25. decembra 2016. godine poginuli u avionskoj nesreći. Mješoviti hor Srpskog pjevačkog društva Jedinstvo Banja Luka jedan je od najstarijih ansambala u Bosni i Hercegovini, osnovan je 1893. godine i evo, na prošle godine na našem godišnjem koncertu obilježili smo 123 godine postojanja ovog vrijednog ansambla koji je u svojoj bogatoj istoriji realizovao mnoštvo, nekoliko hiljada koncerata na prostoru bivše Jugoslavije, a stigao je i na mnoge kontinente, većinu evropskih zemalja, do daleke Kine, Rusije, Sjeverne Amerike, a prošle godine smo imali jednu veliku australijsku turneju gdje smo realizovali 28 nastupa u mnogim gradovima australijskim, a svakako se tu ističe koncert koji smo održali u Sidnejskoj operi. Ovo je ansambl koji je učestvovao i na brojnim festivalima, takmičenjima, osvojio brojne prve nagrade na međunarodnim korskim takmičenjima, korskim olimpijadama i prošle godine je ansambl naš potvrdio visoke domete na takmičenju duhovne muzike Riva del Garda 2016. godine. Mi imamo zadovoljstvo, evo, u proteklih 10 godina smo sada po drugi put u Narodnom pozorištu. Prije skoro 8-9 godina mi smo u Narodnom pozorištu održali cjelovečernji koncert, predstavili se šarolikim programom koji je obuhvatio dijela različitih stilskih epoha, prevashodno autora sa prostora bivše Jugoslavije, ali tu su bili zastupljene i dijela mnogih svjetskih kompozitora. Sada, ovom prilikom, imamo zadovoljstvo da nastupimo i na božićnom koncertu. U dva navrata će naš kor se predstaviti. U prvom bloku će izvesti nekoliko prigodnih duhovnih kompozicija koje su vezane uz ovaj praznik, a na kraju također ćemo nastupiti, ali tada sa kompozicijama koje su obilježene folklorom naših krajeva. Biće tu i kompozicije posvećene Božiću, ali bit će i kompozicije nastale na osnovu folklornih motiva iz šire banjalučke regije. Te dvije rukoveti koje sam ja prije nekoliko godina uradio nalaze se na repertoaru našeg hora već dosta vremena i to je prilika da muziku naših krajeva predstavimo mnogima koji je i ne poznaju. To smo radili u inostranstvu, a evo imat ćemo zadovoljstvo da večeras to predstavimo, ova dva dijela, i sarajevskoj publici. Nadamo se da će i prijem i ovih, kao i duhovnih kompozicija, biti zadovoljavajući,
a evo sa gospodinom Markom Kalajnovićem smo dogovorili, pa ćemo i mimo programa izvesti jednu kompoziciju zajedničku, bit će to kompozicija Pokajnička molitva Vladimira Milosavljevića, koja će, da tako kažem, biti premijerno izvedena u Narodnom pozorištu. Srbi kojih ima još nekolicina u Sarajevu saglasni su da je ovaj koncert potreban, jer su kulturna dešavanja najbolji odgovor na sve ružne događaje iz proteklog perioda. Pošto ima malo, onda malo i ima značaja, ali je značaj ogroman za ukupni srpski rod. Ja sam bio na proslavi 100 godina, 1908. Sarajevo, Mostar, Trebinje, kao odgovor na aneksiju Bosne i Hercegovine. Znači, mi se služimo kulturom, a oni otimaju. E pa to je to. To je motiv moj da dolazim. Naravno da je od velikog značaja, već 7. godinu zaredom dolazimo i puno nam znači. Lijepo se osjećamo, jednostavno volimo taj dan i volimo da dođemo. Divan je program, uvijek se lijepo osjećamo i to je to što bi imala da kaži. Svaki put dolazimo, drago nam je doći i mnogo mi je drago što ima dosta posjetitelja. Od nekih godina nije volko nas bilo, ali sve više i više dolazi. Koncertu su prisustvovale mnogobrojne zvanice iz političkog, kulturnog i društvenog života i iz diplomatskog kora. Prije svega meni je drago da imam priliku da budem ovdje. Ovo je već treći put da sam na koncertu i uvijek je to zadovoljstvo, jer na neki način ovaj koncert i pokazuje prisustvo Srba u Sarajevu, tradiciju, kulturu, puni moralni dignitet ovog naroda i drago mi je da zaista tako svojim prisustvom mogu da i sam dam neki doprinos afirmaciji srpskog naroda ovdje u Sarajevu. Mi inače svi zajedno moramo daleko veću pažnju posvetiti Srbima, posebno onima koji žive u federaciji, kojima nije jednostavno, nije lako i ne treba samo pričati, nego zaista sa ljudima biti. Ja se maksimalno trudim da budem sa svim udruženjima koje okupljaju Srbe, zaista od Sarajeva pa preko Mostara i drugih gradova. Imam namjeru narednih dana da posjetim i Glamoč, Grahovo, Drvar, Petrovac, taj kraj, jer mislim da i tamo ima mnogo ljudi koji žive u dosta teškim uslovima. Ali pošto su božićni praznici, svima još jednom iskrene čestitke za Božić, a onima koji ga slave, pravoslavcima, prije svega, puno zdravlja, sreće. Da mi je drago da se ovi koncerti tradicionalno održavaju, da mi je drago da je to Sarajevo mjesto gdje se ovi koncerti održavaju i da je opšti utisak svih ljudi koji prisustvuju ovim koncertima da je to jako dobar koncert, da svi lepo uživaju i da žele da se i iduće godine ponovo održaju. Zašto je meni jako bitno? Jako je bitno jer se ljudi Sarajeva ovdje okupe. Ovaj koncert jeste povodom pravoslavnog Božića, ali ne znači da je samo za Srbe, ne znači da je samo za pravoslavce. Evo, gospodin ministar Kurvić je tu. Znači da svi ljudi koji žele dobru muziku, koji žele dobro druženje, koji žele suživo zajednički, koji Sarajevo doživljavaju kao svoj zajednički grad, su dobrodošli ovdje i čini mi se da je to tradicija isto ovog koncerta. Sa druge strane, on je jako bitan za Srbe, kojih je u Sarajevu vrlo malo. Jako je bitan za tu populaciju koja time doživljava jedno svoje, neću da kažem priznanje, ali doživljava svoj identitet kroz i ovaj koncert. Uživa u njemu i raduje se. Koncert je održan uz podršku Narodnog pozorišta, Ministarstva kulture i sporta kantona Sarajevo i OSCE-a.